Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ove vesti su obeležile današnji dan. Kineska kompanija Mint ulaže oko 50 miliona evra u izgradnju proizvodnog pogona u Šapcu. U gradu u severozapadnoj zoni kineskoj kompaniji prodao 11 hektara zemljišta za 90 miliona dinara. Država Srbija uložila novac za priključak novog investitora na elektromrežu. Šabačka gimnazija juče bila domaćin republičkog takmičenja iz istorije. Prisutne pozdravio gradonačelnik dr. Aleksandar Pajić. Direktor Pošta Srbije Zoran Đorđević omogućio dodatne nagrade za najuspešnije učenike. U galeriji Biblioteke Šabačke danas otvorena izložba Britanci i drugi svetski rat u Jugoslaviji autora Nikolasa Nika Ilića, pukovnika srpskog porekla i vojnog atašea pri ambasadi Ujedinjenog kraljevstva, Velike Britanije i Severne Irske u Republici Srbiji. Sportski savez Šapca predstavio tri nova ovogodišnja projekta koja će realizovati u saradnji sa Sportskim savezom Srbije, Sport u policiji, Budi zdrava i vežbaj sa nama i Seoske igre Srbije. U Šapcu sutra promenjivo oblačno i toplo, tokom dana mogući pljuskovi. Kineska kompanija Mint će u prvoj fazi investiranja uložiti oko 50 miliona evra u izgradnju proizvodnog pogona u Šapcu. Grad je u severozapadnoj zoni kineskoj kompaniji prodao 11 hektara zemljišta za 90 miliona dinara. Država Srbija je uložila novac za priključak novog investitora na elektromrežu, a posao će sledeće godine nakon probne proizvodnje dobiti veliki broj Šapčana. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić i generalni menadžer kompanije Mint potpisali su rešenje o prodaji građevinskog zemljišta uz naknadu u severozapadnoj radnoj zoni. Jan Tin, predstavnik kineskog investitora, kaže da je velika čast potpisati ugovor u Šapcu za izgradnju fabrike, koja će poslovati u okviru Mint grupacije. Svi su svjesni da su električni automobili budućnost, tako da je njihov posao u Šapcu sad proizvodnja komponenti za električne automobile. Na ovaj način u budućnosti ćemo štititi svoje okruženje. Nakon izgradnje fabrike nada se da će brzo otvoriti nova radna mesta, na taj način plaćati zarade, poreze i tako dalje, time doprineti uopšte razvoju i Šapca i države Srbije. Sad kupujemo zemljište i započet ćemo izgradnju vrlo brzo. Do kraja ove godine ćemo skoro završiti u potpunosti građevinske radove. Nakon toga prenećemo mašine i opremu na novu lokaciju. Nakon polugodišnjeg testiranja proizvodnja počet će pravu proizvodnju. Kada startuje proizvodnja, dve godine će se raditi i komponente za Češku i Nemačku, a potom je planirano proširenje kapaciteta i snabdevanje ostalih partnera u Evropi. Gradonačelnik Pajić naglašava da je ovo najveća strana investicije u Šapcu, gde je u prvoj fazi planirano ulaganje od 50 miliona evra. Danas je grad Šabac prodao 11 hektara svog zemljišta u severozapadnoj radnoj zoni za nešto više od 90 miliona dinara. Država Srbija je zaključkom vlade uložila u dovođenje električne mreže do kompanije Mint, odnosno do njihove parcele, i ta vrednost koju će finansirati vlada Republike Srbije je oko 87 miliona dinara. Prema tome, zajedno sa svojom državom grabimo krupnim koracima u zapošljavanje svojih sugrađana. Ovo je visoka tehnologija i siguran sam da je ulaganje u ovakve proizvodnje budućnost grada Šapca. Ovo je kompanija koja je svetskog renomea i zaista brine o svim komponentama svog poslovanja. Siguran sam da će naši sugrađani vrlo brzo dobiti poslove koji će biti visoko profitabilni, odnosno da će biti visoke plate u ovoj kompaniji, ali isto tako da će kompanija Mint biti zadovoljna svim onim što se u Šapcu proizvede i da će proširiti svoje proizvodne kapacitete u godinama koje dolaze. Veliki grad, veliki dan za grad Šabac upravo iz razloga što su postojale različite špekulacije da će grad nešto poklanjati, da će raditi protiv interesa svojih sugrađana. Zajedno sa svojom državom pokazujemo da na delu radimo sve velike i dobre stvari za građane grada Šapca.
Pismo o namerama kompanija Mint je predala 16. marta, nakon čega su intenzivirani pregovori. Zahvaljujući ulaganju države u novi autoput, most i infrastrukturu i atraktivnost severozapadne radne zone, predstavnici kineske kompanije su odlučili da grade fabriku u Šapcu. Dozvola za pripremne radove već izdata, kako bi se ubrzao početak građevinskih radova. U Šabačkoj gimnaziji juče je održano republičko takmičenje iz istorije za srednjoškolce, na kojem se takmičilo 107 učenika gimnazije i srednjih stručnih škola iz cele države. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić tokom posete izrazio je zadovoljstvo činjenicom da učenici šabačkih škola postižu zapažene rezultate na najvišem nivou takmičenja. Direktor javnog preduzeća Pošta Srbije Zoran Đorđević omogućio je da najbolji učesnici budu dodatno nagrađeni. Više od 100 učenika gimnazija i srednjih stručnih škola iz cele Srbije učestvovalo je na republičkom takmičenju iz istorije, čiji je domaćin bila Šabačka gimnazija, škola sa tradicijom dužom od 180 godina. Grad Šabac izdvaja značajna sredstva za funkcionisanje osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja, zatim za podršku šabačkim učenicima i profesorima kroz stipendije, kao i za učešće na različitim takmičenjima. Kao grad pokušavamo da pokažemo da je obrazovanje u gradu Šapcu vredno i da grad ulaže puno kako u osnovno školsko, tako i srednje školsko. Poštujemo rezultate našeg takmičara na republičkim takmičenjima i na osnovu njihovih rezultata mi smo prihvatili da budemo domaćini kako osnovnim, tako i srednjim školama za republičko takmičenje iz istorije. Učenicima smo poželjeli sreću i sigurni smo da će oni najbolji pamtiti izuzetno ovaj dan, ali sam također siguran da u gradu Šapcu ti učenici imaju šta da vide i da će poneti divne utiske i da će i oni koji ne budu pobednici zapamtiti svoje takmičenje po gradu Šapcu i svemu onome što grad pruža. Trudit ćemo se da nagradimo najbolje i zato smo danas zajedno sa direktorom Pošta Srbije, gospodinom Zoranom Đorđevićem, uveličali ovaj skup i omogućili da ti učenici, oni najbolji, zaista i dodatno budu nagrađeni. Zahvaljujem se svima, kako osnovnoj školi Laza Lazarević, tako i Šabačkoj gimnaziji, na divnom domaćinstvu i dobroj organizaciji takmičenja. Direktor javnog preduzeća Pošta Srbije Zoran Đorđević također je posetio takmičenje i omogućio da najbolji učesnici budu dodatno nagrađeni. Mi želimo da imamo kao Pošta Srbije prema građanima digitalizacije, želimo da imamo jedan novi odnos, pogotovo prema mladima. Poštujući se ono što radi i Vlada Republike Srbije i naš predsjednik Aleksandar Vučić, koji prvenstveno mislim da u ovom trenutku najviše akcenata daje upravo na obrazovanje i da je to važan segment u odrastanju svakog mladog čoveka. Videli ste da je i sada i na pragu donošenje zakona koji će upravo kazati da istorija, geografija i srpski jezik je nešto što će država, da kažem, voditi računa kako i na koji način izlazi kad su u pitanju knjige. Pošta Srbije je prepoznala sebe u tom segmentu da želi da nagradi te mlade, da ovi mladi koji danas se takmiče ovde, pored nagrade koje će im svakako najviše značiti u životu i u daljoj karijeri, bude deo njihove prošlosti i na neki način lepih momenata, pobednici pobedničkih republičkih takmičenja i u osnovnim i u srednjim školama će dobiti posebnu nagradu od Pošte Srbije. I nadam se da, evo i sad sam se dogovorio sa i gradonačelnikom i direktorkom, da to bude na neki način i u buduće deo neke, da kažem, tradicije, tako da ćemo videti da u svim segmentima Pošta Srbije učestvuje i nagrađuje mlade. Direktorka Šabačke gimnazije Marijana Isaković ponosna je na činjenicu da je upravo Šabačka gimnazija domaćin državnog takmičenja iz istorije. Naša kuća stara je poznata u celoj Srbiji i zaista svi koji su danas došli, kolege su oduševljene, a i mi s njima. Deca su bila fantastična, mislim da je program zaista opravdao očekivanje i nadam se da će i takmičari pokazati vrhunske rezultate. Radujem se što se Stojan Novaković vratio kući, jer ovo je njegova gimnazija, ovo je njegov grad, tako da je, mislim, s pravom domaćinstvo dodeljeno nama. Republičko takmičenje iz istorije u Šapcu je okupilo više od 100 učenika i 200 profesora, dok je u komisiji bilo 30 najpoznatijih srpskih istoričara koji su pratili rad, a Šabačku gimnaziju predstavljala su 3 takmičara. Zanimljiv je podatak da je profesor ove Šabačke srednje škole, Zoran Bogdanović, jedne godine osvojio čak 7 republičkih nagrada.
Šabačka opozicija u saradnji po ugledu na Dragana Đilasa okuplja se ovih dana oko bivšeg gradonačelnika Nebojše Zelenovića i po prevaziđenom modelu doskorašnji gradski čelnici nude kule i gradove, verovatno i sami svesni da neće ni doći u priliku da ih narod prozove za neispunjena obećanja, stoji u saopštenju za javnost Srpske napredne stranke koje prenosimo u celosti. Obećavati je lako iz opozicije, ali oni odlično znaju da nikada više neće biti na vlasti ni u Šapcu ni u Srbiji. Setili su se iz Zajedno za Srbiju da rešavaju pitanje Kosova i Metohije i vode zemlju u Evropsku uniju i bolji život. I sve to može u tri koraka, u tri tačke ili bar tako agituju po gradovima, dok ih građani začuđeno posmatraju. Tužno je i smešno u isti mah, jer da su umeli da rešavaju državna pitanja za koja se sada preporučuju, verovatno ne bi ni bili bivši. Setila se šabačka bivša vlast da im treba slobodna televizija sa kvalitetnim programom da bi imali kvalitetnije izborne uslove. A šta je emitovala televizija Šabac? Kakva je bila u Zelenovićevo vreme i na kakve je grane spala, to niko ne pominje. Od silne slobode novinari su se odavno razbežali. Preostalih nekoliko ljudi egzistencijalno je ugroženo jer im plate kasne mesecima. Da li bi i nova televizija, slobodna i oslobođena, prošla isto tako, zapitaće se svaki iole informisani građanin Šapca. Jedino pitanje koje je dugi niz godina interesovalo bivšu vlast u Šapcu bilo je koliko odbornika ima većina u lokalnom parlamentu. I naravno, ključno pitanje bilo je koliko odbornik košta. Nagađali su se kao da trguju jajima na pijaci, ponavljali izbore da namaknu cenzuse, formirali odbore, cepali i otimali stranke i grupe građana. Ali izbori su bili i prošli i sud je naroda neumoljiv. Nepobitno je Srpska napredna stranka najjača politička snaga u Šapcu i rejting joj ne zaostaje za ostalim delovima Srbije. Gradi se most na Savi kao i autoput koji će kroz Mačvu povezati Vojvodinu i Semberiju. Čak i da je ovo jedini projekat države u zapadnoj Srbiji, imalo bi šta da se pamti, ali nije. A dok se ozbiljni političari bave gradnjom puteva i mostova, Zelenovićeva ekipa neka slobodno otvara televizije, igra se izbora i predizbora. Šabačka opozicija je, da se razumemo, doskorašnja vlast koja je narodu dozgrdila. Uzalud pokušavaju da se preruše u borce za slobodu i pravdu, jer ljudi ih poznaju i po neslobodi i po nepravdi. Aleksandra Delić, poverenik Saveta za informisanje Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu. Na osnovu nedeljnog izveštaja Šabačkog zavoda za javno zdravlje na području Mačvanskog okruga registrovano je 148 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Od ovog broja u proteklih 7 dana najviše novo obolelih bilo je u Šapcu 54, Loznici 46, Bogatiću 21, Malom Zvorniku 11, Koceljevi 8, Ljuboviji i Krupnju po 3, a u Vladimircima 2 nova slučaja. Aktivno obolelih na području okruga trenutno je 427, od čega najviše u Šapcu 175. I narednih dana nastavlja se masovna imunizacija stanovništva protiv koronavirusa po utvrđenom rasporedu. Sutra će vakcinalni punktovi biti raspoređeni u sledećim selima. Ribari od 8 do 12 sati, Zminjak i Skrađani od 8 do 12.30 i Slepčević od 8 do 10 sati. U sredu 26. maja, u Jelenči od 8 do 12 časova, u Oridu od 12 do 14 časova, Grušiću od 8 do 10, Gornjoj Vranjskoj od 11 do 13 časova. U četvrtak 27. maja, u Drenovcu od 8 do 10.30, Ševaricama od 11 do 13, Mačvanskom Pričinoviću od 8 do 10, Tabanoviću od 11 do 13, Pocarskom Pričinoviću od 8 do 11 sati i u Petkovici od 12 do 14 časova. Na području Mačvanskog okruga od petka 21. do ponedeljka 24. maja kontrolisan je 981 objekat, u nadzoru je učestvovalo 56 inspektora, a u 21. nadzoru su utvrđene nepravilnosti u vezi protiv epidemijskih mera, kaže se u saopštenju načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca.
Kao nepravilnosti navode se lična zaštitna oprema korisnika, ograničeno radno vreme, lična zaštitna oprema zaposlenih i dezobarijere. Inspektori su u skladu sa zakonskim ovlašćenjima preduzeli mere prema kontrolisanim subjektima kod kojih su utvrđene nepravilnosti i izrečene su zakonom propisane mere. Doneta su dva prekršajna naloga od po 150.000 dinara, izrečena je jedna mera zabrane korišćenja prostora i podnet je jedan zahtev sudiji za prekršaje. Od 19. marta počeo je sa radom Centar za COVID mere. Prečišćen tekst, nove naredbe o radnom vremenu i prostornim ograničenjima za vreme nepovoljne epidemiološke situacije tokom trajanja zarazne bolesti COVID-19 može se pročitati na sajtu Centra za COVID mere. Centar se nalazi na internet adresi inspektor.gov.rs. Svi zainteresovani mogu postaviti i pitanje za svaku nedoumicu, a sva pitanja i odgovori biće objavljeni. U borbi protiv epidemije, pored poštovanja epidemijskih mera, presudnu ulogu igra proces vakcinacije građana koji se sprovodi u pojačanom intenzitetu. U svim lokalnim samoupravama Mačvanskog upravnog okruga organizuju se vakcinalni punktovi na kojima se građani vakcinišu bez prethodnog prijavljivanja i u mesto stanovanja. Odziv građana je sve veći. Apeluje se na sve građane da poštuju naložene epidemijske mere i da se vakcinišu, jer je Srbija obezbedila dovoljan broj vakcina i mogućnost izbora vakcine. Jedino masovnom vakcinacijom možemo zaštititi naše stanovništvo od virusa COVID-19, stoji u saopštenju načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca. Na četvrtoj redovnoj sednici Skupštine opštine Vladimirci odbornici su se između ostalog izjašnjavali o predlogu odluke o promeni statuta opštine Vladimirci za koji je pribavljeno i mišljenje Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Odlukom se predviđa posticanje i pomaganje razvoja zadruga na teritoriji opštine Vladimirci. Usvojen je i predlog odluke o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu. Također su doneta i dva rešenja o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Vladimirci i to neposrednom pogodbom, jer nepokretnosti koje se pribavljaju u javnu svojinu opštine po svojim karakteristikama jedine odgovaraju potrebama vlasnika za izgradnju ulice i formiranje javne površine i za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u provu. Odbornici su usvojili predlog odluke o predlogu Vladi Srbije o prenosu prava javne svojine za katastarsku parcelu u Mehovinama iz javne svojine Republike u javnu svojinu opštine radi izgradnje stambenih objekata i zbrinjavanja romskih porodica sa prebivalištem u Mehovinama, a koji su bili smešteni na deponiji Vinča u Beogradu. Između ostalog, odbornici su doneli i odluku o finansijskoj podršci domaćinstvima u procesu energetske tranzicije, kao i pravilnik o sufinansiranju mere energetske tranzicije koja predstavlja proces prelaska sa sistema u kome se dominantno koriste konvencionalni neobnovljivi izvori energije na sistem zasnovan na korišćenju obnovljivih izvora energije. To podrazumeva i uvođenje mera za uštedu energije i njeno efikasno korišćenje. Udruženje paraplegičara Mačvanskog upravnog okruga obaveštava građane sa prebivalištem na teritoriji grada Šapca koji imaju telesni ili senzorni invaliditet, kao i lica sa invaliditetom od 100% i korisnici su uvećanog dodatka za tuđu negu i pomoć, da se mogu javiti na konkurs za dodelu personalnog asistenta. Podnošenje zahteva obavlja se u Centru za socijalni rad u Šapcu i to do petka 28. maja. Sva lica koja su aktivna, prvenstveno su zaposlena, školuju se ili su sportski aktivna i imaju pravo za personalnog asistenta, naravno ukoliko ispunjavaju prve one uslove, a to je da imaju invalidnost od 100% i da su stariji od 18 godina i intelektualno očuvani, zapravo da ta lica mogu samostalno donose odluke. Sama procedura je vrlo jednostavna i grad Šabac bi trebao da počne finansiranje, znači, ove usluge u narednom periodu od nekih 12 meseci. Ono što očekujem jeste da ova usluga pruži adekvatnu pomoć licima s invaliditetom, da ta lica koja imaju određeni potencijal, svoj potencijal upotrebe za dobrobit svoju, a naravno i dobrobit zajednice uopšte. U galeriji Biblioteke Šabačke danas je svečano otvorena izložba Britanci i Drugi svetski rat u Jugoslaviji autora Nikolasa Nika Ilića,
pukovnika srpskog porekla i vojnog atašea pri ambasadi Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske u Republici Srbiji. Izložba je nastala 2020. godine povodom 75 godina od završetka Drugog svetskog rata, koji su organizovali Medija centar, odbrana i Britanska ambasada u saradnji sa Institutom za strategijska istraživanja Univerziteta odbrane i Upravom za tradiciju, standard i veterane Ministarstva odbrane. Britanci i drugi svjetski rat u Jugoslaviji autora Nikolasa Nika Ilića je naziv izložbe koja je svečano otvorena u galeriji Biblioteke Šabačke. Nikolas Nik Ilić je pukovnik srpskog porekla i vojni ataše pri ambasadi Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske u Republici Srbiji. Izložbu je otvorio predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić. Ova izložba je, mogu slobodno reći, od nacionalnog značaja i ona je našla svoj put do mnogih gradova u Srbiji, ali ja mislim da je i prirodno da bude i u Šapcu i da naši sugrađani vide ovu izložbu, pre svega zato što ona govori o tome da smo mi bili na pobedničkoj strani u Drugom svjetskom ratu i da smo bili saveznici sa Velikom Britanijom. I zanimljiv je ugao kako Velika Britanija gleda na ulogu naša dva pokreta otpora tokom Drugog svjetskog rata i to na ovim slikama i na ovoj izložbi možemo i da vidimo. Također, naš grad je slobodarski kraj i mislim da on zaslužuje i da će biti zanimljiv za sve naše sugrađane. Vojni ataše pri ambasadi Kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske, pukovnik srpskog porekla Nikolas Nik Ilić je autor ove izložbe i na otvaranju je prisutnima izrazio zahvalnost što je pored mnogih gradova u Srbiji Šabac izrazio želju da njegova postavka fotografija o saradnji narodno-oslobodilačkih pokreta u Jugoslaviji i vojske Velike Britanije bude izložena i predstavljena građanima, a sve u cilju da se ta saradnja ne zaboravi i podsjeti na njen značaj u borbi protiv fašizma. Neke fotografije su prvi put prikazane na ovoj izložbi. Ja sam koristio većinom informacije što nisu nikada bili objavljeni iz Velike Britanije, iz našog vojnog muzeja i ja bih rekao 90% ovih fotografija nisu nikada pre ove izložbe bili objavljeni. Mi smo one ustupili u kontaktu sa porodicama tih oficira koji su služili ovdje u to vreme. Oni su nam poklonili njeve memoare i fotografije i isto smo koristili izvještaje što su zvanično se mogu naći u našem narodnom arhivu. Zaista mi smo onda radili u saradnji sa Ministarstvom odbrane i iz vojnog arhiva isto smo postavili ovdje fotografije i izveštaje što je baš sada u vojnom arhivu. I zbog toga ovo je stvarno saradnja između Republike Srbije i Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske. Izložba će biti u biblioteci Šabačkoj u narednih mjesec dana i to nam je jedinstvena prilika da spoznamo i sagledamo našu istoriju iz nekih drugih pećina, iz nekih drugih vidika i saznamo kako su to drugi videli i mislili o nama i naravno još uvek misle. I naravno, onako kao što sam već rekla i kako Čerčil kaže, što više imamo priliku da pogledamo unazad, to nam je veća prilika da vidimo unapred. Ova izložba je nastala 2020. godine povodom 75 godina od završetka Drugog svjetskog rata, koju su organizovali Medija centar, odbrana i Britanska ambasada u saradnji sa Institutom za strategijska istraživanja Univerziteta odbrane i Upravom za tradiciju, standard i veterane Ministarstva odbrane. Sportski vikend obeležili su rukomet, fudbal i atletika. U pretposlednjoj utakmici play-offa Metaloplastika je u Šapcu poražena od Železničara sa 32:34. U posljednjem kolu Šapčani gostuju šampionskoj ekipi Vojvodine, pa borba za drugu poziciju sa ekipom Partizana i plasmanu u SEHA ligu bit će neizvesni do samog kraja. Novu titulu prvaka države u trčanju na 10 km osvojio atletičar atletskog kluba CER Željko Todorović. On je stazu istrčao za 32 minuta i 58 sekundi, a već narednog vikenda očekuje ga državni šampionat za juniore. U organizaciji Sportskog saveza Šapca danas je održana konferencija za novinare gde su predstavljena tri nova projekta koja će biti realizovana u ovoj godini u saradnji sa Sportskim savezom Srbije. To su projekti Sport u policiji, Budi zdrava i vežbaj sa nama i Seoske igre Srbije. Sportski savez Šapca je predstavio tri nova projekta koja će biti realizovana ove godine u saradnji sa Sportskim savezom Srbije.
Prvi projekat je Sport u policiji i obuhvata takmičenja pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova sa teritorije Policijske uprave Šabac u 5 sportova. Na prvom okružnom nivou učešće će uzeti oko 170 takmičara i 7 policijskih stanica. Najbolji će od 10. do 12. septembra predstavljati naš region na završnom nadmetanju u Beogradu. Drugi projekat pod nazivom Budi zdrava, vežbaj sa nama, predviđa rekreaciju žena u trajanju od 50 nedelja, a realizuje se u 40 gradovima širom Srbije. Realizatorke programa su Dragana Limpić i Sanja Marković, operativni treneri fitnesa. Pozivamo sve zainteresovane dame sa teritorije grada, svih uzrasnih kategorija, da nam se pridruže u realizaciji projekta Budi zdrava i vežbaj sa nama. Želela bih da se zahvalim Sportskom savezu Srbije što nam je omogućio ovaj jedan projekat i što smo Dragana Limpić i ja deo tog projekta i pozvala bih sve dame da nam se pridruže pošto je prvi put u poslednjih ne znam koliko vremena da grad održava tako jedan vid treninga, besplatan za sve žene i tako da pozivamo ih sve da dođu u što većem broju, da nam se pridruže, da zajedno vežbamo i da budemo zajedno zdravi. Dame mogu besplatno vežbati svakog utorka i četvrtka od 18 do 19 sati u sali Sokolane, počev od 1. juna pa sve do 15. maja naredne godine. Treći projekat Seoske igre Srbije je modifikovani projekat koji je Šabački sportski savez već realizovao prethodnih godina. Cilj je promocije sporta meštana na seoskom području, o čemu govori koordinator Miloš Mitrović. Ove godine u izmenjenom formatu u saradnji sa Sportskim savezom Srbije trajaće jedan dan, 10 disciplina, 6 mesnih zajednica prijavljenih. Ono što je značajno je da o pravu učešća imaju žitelji mesnih zajednica uz obavezan lekarski pregled. Pravo učešća za mesnu zajednicu ima 20 takmičara, od toga 5 žena. Projekat Sport u policiji je već zaživeo i neka od takmičenja su završena, dok je 1. jun termin za početak vežbanja dama. Seoske olimpijske igre ove godine biće održane 27. jula na Letnjikovcu u osnovnoj školi Stojan Novaković. Da pogledamo i vremensku prognozu za naredne dane. U Šapcu sutra promenljivo oblačno i toplo, tokom dana mogući pljuskovi. Akademija strukovnih studija Šabac, odsek za medicinske i poslovno-tehnološke studije, upisuje studente na 8 studijskih programa. Ekonomija. Gastronomija. Informacione tehnologije, zaštita životne sredine, farmacija, inženjerski menadžment, zdravstvena nega, prehrambena tehnologija. Studiraj na državnoj i akreditovanoj školi. 015-352-728. Izgleda drugačije. Jeste. Nezaboravne fotografije u visokoj rezoluciji i kvalitet 8K videa bolji od bioskopskog. Zaista je drugačije. Rekao sam ti. Oseti preciznost Samsung S21 serije uz dodatni popust. Na poklon dobijaš sat i treću godinu garancije. MTS, tvoj svet. Kada planirate budućnost vašeg poljoprivrednog gazdinstva, mi smo uz vas u svakom trenutku. Ovo je prava prilika za Agrokredit.
Komercijalna banka i NLB banka, deo NLB grupe. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije JAS. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.